Ljubitelji sporta, gledate još jedan sportski ponedeljak koji možete pratiti na televiziji Banat svaku ponedeljka nakon dnevnika i vremenske prognoze. Moje ime je Danijela Korać i donosim vam sportske rezultate i vesti, a kao najvažnije izdvajamo. Košarkaši Vršca ubedljivo savladali OKK Beograd u okviru Košarkaške lige Srbije. U sredu ih očekuje važan meč protiv ekipe Teoda u drugoj ABA ligi. Futboleri kluba Malog futbola Forum izgubili od Srpske. Sjajan uspeh ostvarili članovi judo kluba Lokomotiva, a gost sportskog ponedeljka je trener Viktor Ožegović. Ostanite sa nama. U utakmici 23. kola košarkaši Vršca ubedljivo su savladali u centru Milenijum ekipu OKK Beograda i tako se revanširali za poraz u prvom delu sezone. Vrščani su ubedljivim trijumfom protiv OKK Beograda publici priredili lepo košarkaško veče i nagradili ih za sjajnu podršku koju su im pružili tokom susreta ali i čitave sezone. Protiv ekipe OKK Beograd rezultatski je priča bila završena već u drugoj četvrtini kada su se posle mlako početka Vrščani razdrmali ulaskom Pašalića i Simeonovića. Pašalić je ubacio jednu, Simeonović dve trojke, a mladi Đorđević je efektnim zakucavanjima najpre doneo prvo vojstvo Vršcu, a nešto kasnije i kompletirao seriju domaćih od 10-0 za najveće vodstvo u prvom poluvremenu. Gosti su hrabro odigrali prvu četvrtinu serijom 11-0, poveli su najpre sa 13-4, u 8. minutu imali dvocifrenu prednost, ali su već u drugom periodu ostali bez energije da se ozbiljnije suprotstave razigranom domaćinu. U drugom poluvremenu publika je uživala u maštovitim, duhovitim i efektnim akcijama igrača Vršca, a kombinacija mladih srpskih reprezentativaca Momirova i Đorđevića nagrađene su ovacijama. Najbolju igru ove sezone pružio je Mitrović, a odličnom rolom svoju minutažu opravdao je i mladi Munižić. Mislim da smo zašto pobedili, otvorili smo tu prvu četvrtinu malo mršao, posle smo tri četvrtine kontrolisali igru, tako da ništa je bilo prilika da se neki igrači vrate samopouzdanje, da se svi izrotiramo. Trener OKK Beograda Darko Kostić rekao je da je njegov tim odlaskom Neševića izgubio pravog lidera, dok je pomoćni trener Vršćana istakao da je odbrana bila odlučujući faktor u pobedi. Mi smo porazom od Beovuka izgubili tu neku ambiciju što se tiče Super lige, koju smo potajno negde priželjkivali, međutim, odlaskom Nešovića, kao što je Simeunović rekao, mi smo izgubili taj oslonac jednog lidera i najboljih igrača. Pokušali smo to da nadomestimo sa dolaskom Milošića i Vukasovića. Jednostavno, nije se pokazalo, nismo dobili željni rezultat. Ono što nas krasi od početka, to je ta energija koja dolazi pre svega iz odbrane. Kada smo odigrali odbranu na nivou kome znamo, pobednik nije bio doveden u pitanje uopšte. Znati sami da smo igrali jako bitnu utakmicu sad u sredu u ABA 2 ligi, dobili smo dinamik, dodatno je to bila veća potrošnja i ta energetska i emotivna potrošnja. I naravno nama je cilj bio da igramo sa dužom rotacijom danas da bi se oporavili dovoljno za predstojeći meč ABA ligi. U okviru 24. kola Košarkaške lige Srbije, košarkaši Vršca igraju na gostujućem terenu protiv Zlatibora, dok košarkaši OKK Beograda na svom terenu dočekuju Radnički. Nakon sjajnog uspeha u Košarkaškoj ligi Srbije, košarkaši Vršca već u sredu igraju važan meč odluke za plasman na završni turnir ABA druge lige. U sredu 21. marta od 18 časova Vršćani u centru Milenijum dočekuju ekipu Teoda iz Tivta. Iz kluba pozivaju publiku da dođe u što većem broju i podrži Vršćane na putu do još jedne važne pobede. Pratite sportski ponedeljak kao nastavku vesti iz ostalih sportova. Ekipe Vršačkog OK Banata zabeležile su pobede na važnim utakmicama koje su odigrane u Vršcu i Zaječaru. Odbojkašice Vršačkog Banata su u okviru 11. kola prve Vojvođanske lige savladale ekipu Dunava i Stari Banovaca rezultatom 3-0 i sada zauzimaju prvo mesto na tabeli. I odbojkaši Banata su na teškom gostovanju u Zaječaru ostvarili pobedu od 3-1 nad domaćom ekipom Timoka i trenutno zauzimaju 6. mesto u prvoj B ligi Srbije. Na evropskom prvenstvu do 21. godine u Belorusiji stonoteniserka Tijana Jokić je u dublu sa Sabinom Šurjan bila na korak do osvajanja medalje. Naše reprezentativke su u meču za polufinale poražene od belgijskog para Lung Degraf. Tijana je trenutno u Tunisu na međunarodnom ITTF bodovnom turniru.
Takmičari Vršačkog bokserskog kluba Gardo osvojili su 3 medalje na prvenstvu Srbije u olimpijskom boksu za mlađe uzraste i devojke, koje je održano u Valjevu. Sandra Maran je osvojila zlatnu medalju u kategoriji seniorki do 48 kg i postala šampionka Srbije za 2018. godinu. Vuk Pavlović je osvojio srebrnu medalju u konkurenciji juniora do 66 kg i postao viceprvak Srbije u svom uzrastu, a Lazar Vukašinović je osvojio bronzanu medalju u konkurenciji juniora do 60 kg. Pioniri Mačevaločkog kluba Karika iz Vršca ostvarili su zapažene rezultate na međunarodnom uskršnjem turniru u Zrenjaninu. Stojkov Đorđe je u generaciji 2008. godište osvojio 3. mesto, dok je Stojko Petar u generaciji 2010. osvojio odlično 5. mesto. Na otvorenom prvenstvu Rumunije u ronjenju na dah održanom u Brašovu član kluba podvodnih aktivnosti Bela crkva Duša Mihajlović osvojio je visok plasman u sve 3 discipline i prvo mesto u ukupnom plasmanu. Mihajlović je osvojio 2. mesto u ronjenju na dah bez peraja sa prepunjenih 99 metara. 3. mesto u ronjenju na dah sa perajima sa preronjenih 124 metara i 4. mesto. U nastavku govorimo o fudbalu. U okviru 17. kola Vojvođanske lige Istok, fudbaleri Ovoga Vršca pobedili su gostima Radnički Sutjeske rezultatom 1-0. Vršćani su ovom pobedom učvrstili prvo mesto na tabeli, a naredni meč igraju subotu 24. marta, kada će na gradskom stadionu snage odmeriti sa Proleterom iz Banatskog Karlovca. U organizaciji Fudbalskog saveza područja Pančevo i Fudbalskog saveza opštine Plandište utorak 20. marta u prostorijama Kulturno-obrazovnog centra Vuk Karadžić održat će se seminar za delegate druge Južnobanatske područne lige Grupa Istok. Fudbalski savez opštine Plandište u saradnji sa Udruženjem fudbalskih sudija i instruktora vrši upis polaznika u školu za fudbalske sudije za oba pola, a zainteresovani uzrasta od 16 do 26 godina mogu da se prijave Fudbalskom savezu. U derbi meču druge futsal lige Srbije fudbaleri kluba Malog fudbala Forum nisu uspeli da savladaju ekipu Srpske i tako obezbede siguran opstanak u ligi. Vršćani su izgubili rezultatom 3-5, a utiske nakon meča kao i planove za naredni period za našu televiziju izneo je predsednik kluba Forum Bojan Vuksanović. Utakmica je bila napeta, puna tenzije. Pobedili su gosti zasluženo svakim čas. Nama je bila baš bitna utakmica, jer da smo tu utakmicu dobili, mnogo bi bilo lakše do kraja izboriti se za opstanak. Sad je već svaka utakmica biti ne biti. Direktno smo ugroženi opstanak, znači sledeća utakmica sad igramo u Beogradu isto sa ekipom koja je ispod nas bila, to jest još uvek je. Ako uspemo bar bod da uzmemo ili eventualno 3, onda ajde ovu utakmicu možemo i da zanemarimo. Međutim, ako i tu se izgubi, onda smo baš u zoni ispadanja i svaka utakmica do kraja je... A raspored nam baš i nije idealan, tako da bit će baš teško. Nažalost, evo, malo pritisak, šta god da je, utakmica je dobra bila i iskreno po meni bolje smo ekipa, bar tako ja mislim, međutim, eto, rezultati pokazuju drugačije i izgubili smo. Svaka čast, čestitam opet momcima iz Beograda na pobedi, meni je žao, šta da radimo, idemo dalje i borimo se i to je to. Očekivanje svakako da će se do kraja sezone ipak ostati u ovoj drugoj ligi? Pa nadamo se, radimo baš punom parom i momci se trude. Sad, međutim, iz onih loših liga, naročito prošle godine što smo bili, nije taj kvalitet, nismo imali te utakmice dobre, pa da uspeju, mislim, čitaju 40 minuta da budu fokusirani, da se bore do zadnje sekunde. Dešavalo se u par utakmica, baš bukvalno u zadnje sekunde gubimo neke bitne bodove koje sad uopšte ne bi značili bi nam bukvalno da smo već opstali. Međutim, eto tako je kako je, borit ćemo se do kraja, imamo šanse, ali nisu baš 50-50%. Već sad, posle ove utakmice, mnogo je drugačije. Sad, naročito u Beogradu, ako ne uspemo makar bod da izvučemo, bit će teško. Gde je po vama šansa vašeg tima da opstane u ligi i šta je ono što treba preduzeti po vama? Pa, treba puno se radi i iskustvo je najbitnije u ovoj ligi. Znači, to su uglavnom igrači koji već dugo igraju, da li drugu sajednu ligu, da li prvu, a kod nas je 90% tima mladići koji nisu igrali i nisu ostali. Evo tome je samo, da sledeća sezona, na primjer, kad bi ovu sezonu, ako da Bog opstanemo, sledeća sezona biće sigurno mnogo lakše i bit ćemo u samom vrhu, zato što će da imaju iskustvo bar te godine jedne igranje u toj ligi koja je mnogo kvalitetnija od onih što su igrali. Samo to je, jer opet, pogledam sad ovih starih igrača kojih ima malo,
lako igraju tu ligu i sve, međutim, opet i njima su veće godine, fali im treninga, fali im ono, šta jedna mladost i trčanje, jurnjave, a mlađi nemaju to iskustvo, znači još uvijek nismo kompaktna ekipa da izdržimo taj pritisak cijele godine. Ali kažem, eto, nadam se da opstanemo, ako opstanemo sledeću sezonu, lagano možemo da budemo među prvih 3-4 mesta, po meni. Pratite Sportski ponedeljak, a u nastavku govorimo o sjajnim uspesima judo kluba Lokomotiva iz Vršca. Članovi judo kluba Lokomotiva nastupili su na prvenstvu Srbije u disciplini sambo sa 3 takmičara. Nešto više o uspehu sa ovog takmičenja, ali i uspesima koji su održani nedavno kako u našoj zemlji, tako i na stranstvu, razgovaramo sa Viktorom Ožegovićem, trenerom judo kluba Lokomotiva. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao, pozdrav za vas i za sve gledalce. Da krenemo od posljednjeg uspeha, dakle, kao što sam već rekla, održano je prvenstvo, je li tako, Srbije, kako ste zadovoljni i koliko je takmičara bilo? Pa mi smo prezadovoljni, održano je prvenstvo Srbije u sambu. Da pojasnim prvo gledalcima, sambu je sportska disciplina vrlo slična judovu, ima vrlo slična pravila, nastala je u Rusiji, čak je na zadnjim olimpijskim igrama bila kao demonstracijana disciplina. Znači, nastupili smo sa 3 takmičara, Stojaković Katarinom, Jovanović Goranom i Nikolić Nebojšom. Nikolić Nebojša, jedini predstavnik u seniorskoj konkurenciji, bio je prvi. Jovanović Gorana takođe. Stojaković Katarina je učestvovala u 2 uzrasne kategorije, u svojoj juniorskoj, odnosno za mlađe juniore i za juniore, i u obe konkurencije je zauzela 1. mesto, što je za nas izvanredan uspeh. To su, da kažem, ovako neke starije uzrasne kategorije. Što se tiče mlađih kategorija, nedavno ste ostvarili sjajne uspehe, kao što sam već rekla, ne samo u našoj zemlji, već i u inostranstvu, na međunarodnim turnirima. Možemo ukratko nekako onako da izdvojimo neke najvažnije? Pa evo, probat ću ukratko. Sezona nam je počela početkom februara. Uglavnom smo učestvovali na turnirima u Srbiji. Samo jedan turnir je bio u Bosni i Hercegovini. Ni s jednog turnira se nismo vratili bez medalja. Čak šta više, sa 3-4 medalje sa svakog turnira se vraćamo. Ono što nas očekuje jeste sledeće nedelje učešće na French Open turniru. To je za nas do sada najveći turnir na kojem ćemo učestvovati. Učestvujemo sa 5 takmičara, ja ću kao trener da ih vodim. Održava se u francuskom gradu Lavru, tako da to je nešto što je u najbližoj budućnosti naše. I to je sad, do sada, da kažem, jedino takmičenje toliko daleko, da kažem, na kojem ste učestvovali, jeste, je li tako? To je najdalje takmičenje koje smo učestvovali, ima preko 2000 km do tamo. Zahvaljujem se na pomoći pre svega lokalne samouprave, ali i gospodinu Milanu Popoviću koji nam nesebično pomaže na svakom trenutku. Kako su očekivanja? Da li će biti jaka konkurencija? Mi ćemo dati sve od sebe, pa šta bude. Evo, samo još da najavimo i tradicionalni, već s obzirom da se 9. put organizuje Međunarodni judo turnir Trofej Vršca. Vi ste domaćini, kako su očekivanja? 28. i 29. aprila u Vršcu nas očekuje 9. po redu Međunarodni judo turnir Trofej Vršca. Ove godine se nadamo da će biti najuspešniji. Prošle godine je najuspešniji bio do tada. Svaki godine se trudimo da bude sve uspešniji i uspešniji, tako se nadamo da će biti i ove godine. Očekujemo učešće još više stranaca nego prošle godine. Prošle godine smo imali 10 država učesnica, ove godine još više. Očekujemo Francuze i Poljake koji nisu učestvovali prošle godine. Osim toga, Judo Savez je prepoznao naš trud. Ove godine je naš turnir bodovnog karaktera za kadete. Znači, ove godine će se održati naš turnir u 2 dana. Prošle godine je učestvovalo oko 500 takmičara u 1 danu, znači ove godine, ako Bog da, bit će skoro 1000 arka u ta 2 dana. Hvala vam puno na ovim informacijama i gostovanju, naravno što ste izdvojili vremena da gostujete u Sportskom ponedeljku. Mi vas očekujemo, naravno, sa novim medaljama iz Francuske, ali i ostalih takmičara. Hvala lepo. Pratili ste Sportski ponedeljak za 19. mart. Rezultate i uspehe naših sportista možete saznati svakodnevno u našim informativnim emisijama. Sa detaljnim izveštajima i vestima iz sveta sporta vidimo se ponovo sledećeg ponedeljka. Ostanite uz naš program. Prijatno.